Pozdrav svima, u ovom videu radimo zadatak iz oblasti mnogougao. Koliko dijagonala ima pravilni mnogougao čiji je unutrašnji ugao 156 stepeni? Dakle, u zadatku nam je dat unutrašnji ugao, njega obeležavamo sa alfa, a ono što treba da odradimo jeste ukupan broj dijagonala. Dakle, jedino nam je dat ugao, pa ajmo da vidimo kako se taj ugao inače izračunava. Imamo onu formulu da je alfa n jednako sn kroz n. Odavde bi mogli nešto da dobijemo, da vidimo. Umesto alfa n mi pišemo 156 stepeni je jednako. Formula za sn, odnosno za zbir svih unutrašnjih uglova, jeste n minus 2 pa puta 180 stepeni pa kroz n. Ajmo da rešimo ovu jednačinu. Ja ću sad ovde zapisati ovo kroz 1, pa ću unakrsno množiti. I onda dobijem da n minus 2 puta 180 stepeni jednako 156 stepeni puta n. Jedino što mogu da uradim jeste da ovu zagradu izmnožim, dakle množimo svaki sa 180. Prvo ćemo imati 180n. Pa minus 2 puta 180 je 360 stepeni, da je jednako 156 stepeni puta n. Poznate na jednoj, nepoznate na drugoj, tako da ću ovo 156 prebaciti na ovu, a ovo minus 360 na drugu stranu. Kad prebacujemo, onda menjamo znak. Dakle, ovde je bio plus, sad će biti minus 156 stepeni puta n, da je jednako. Kad prebacimo minus 360, postaće plus 360 stepeni. 180 minus 156 bit će 24 stepeni puta n, da je jednako 360 stepeni. I odavde dobijemo prostu jednačinu, nepoznat je činilac, n će biti 360 stepeni kroz 24 stepeni. Odnosno, n će biti jednako. Treba da se ovo podeli, 24 u 36 se sadrži jedan put. To će biti 12 i kad dodamo 0, 120, odnosno 5, je li tako? 24 u 120 može 5 puta, pa ćemo imati da je n jednako 15. Pošto smo našli broj stranica, onda možemo da odredimo koliko to iznosi dn. Dakle, koristimo formulu za ukupan broj dijagonala. Dn je jednako n puta n minus 3, pa sve to kroz 2. Odnosno, imat ćemo da je d15 jednako 15 puta, u zagradi imamo 15 minus 3, pa kroz 2. Odnosno D15 će biti jednako 15 puta, 15 minus 3 je 12, pa kroz 2. 2 i 12 ćemo skratiti, dole ostaje 1, gore ostaje 6 i D15 će biti 15 puta 6, odnosno D15 će biti 5 puta 6 je 30 i 60 je 90. Dakle, dobili smo 90 dijagonala i ovim smo rešili zadatak. To je to, pozdrav!